za mene to jako zabrinjavajuće. Žao mi je što očigledno neko želi da politizuje. Rekao bih jedno rješenje koje je bilo manifestovano od svih institucija u BiH. Vjerujem da ćemo uložiti napor i vjerujem da ćemo artikulisati naše potrebe, prije svega da zaštitimo to stanovništvo, zdravlje tih ljudi, jer to mislim najpreč u ovom trenutku. Mi moramo biti odgovorni, žao mi što postoji neodgovorni potezi pojedinaca, kroz činjenicu da se ta tačka dnevnog reda ne nalazi na sjednici savjeta ministra. Žao mi je što su to neodgovorni potezi u smislu da se ne kaže šta smijete, šta treba promijeniti. Ja mislim da ako je išta u Bosni i Hercegovini govoreno jednoglasno, to je sastav ekspertnog pravnog tima i koordinacijnog tijela za Trgovsku goru. Ja ne znam zašto sad to neko neodgovornim potezima sporava.